Na debati su predstavnici ustanova kulture i nevladinog sektora predložili desetak tema od javnog interesa za informisanje građana Pirota, između ostalog promocija pirotskog govora, formiranje internet portala za oblast kulture, informisanje na jezicima manjina, poboljšanje položaja osoba sa invaliditetom, žensko preduzetništvo, očuvanje potencijala Stare planine, kulturno nasleđe i amaterizam, predstavljanje ustanova kulture kao dela turističke ponude. Neku manifestaciju ili festival koji će biti podržan od strane medija i da to bude obrađeno kroz taj projekt. E sad, trebalo bi da se svi mi vidimo, dogovorimo, usaglasimo šta bi to moglo da bude od koristi i za ustanove kulture i za grad u celini. Za sufinansiranje medijskih projekata u budžetu Pirota za narednu godinu predviđeno je 25,5 miliona dinara. Krajem prošle nedelje na Skupštini grada usvojili budžet u kome su, kao i svake godine unazad, povećena sredstva za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja na 25,5 miliona dinara. I siguran sam da će i sledeće godine kvalitetni projekti biti podržani od strane grada Pirota. Sekretar Nezavisnog udruženja novinara Srbije Svetozar Raković kaže da će osim organizovanja ovih debata u skladu sa mehanizmom utvrđivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja na lokalnom nivou, gradskoj upravi proslediti predlog internog akta da sastanci sa predstavnicima zdravstvenih, obrazovnih, ustanova kulture, sporta i nevladinih organizacija postanu praksa. Ne bili, eto, na jednom takvom skupu kao što smo to pokušali da ove godine uradimo, zajedno došli do nekih tema koje bi opet bile deo konkursa za nekog budućeg za 2020. godinu. Eto, to bi trebalo bude neka ustaljena praksa, da tako kažem, jer smatramo da zaista građani posredstvom, dakle, organizacije civilnog društva, ali i posredstvom ustanova ovih koje sam nabrojao, treba da neposredno učestvuju u preciziranju tema i samim tim zadataka za medije, jer u čijem drugom interesu mediji treba da rade i koga da informišu ako ne građane. Predsednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije Slaviša Lekić smatra da situacija u medijima nikad nije bila gora počev od 2000. godine do danas. Govorio je o nacrtu buduće medijske strategije i aktivnostima tima za dijalog sa vladom Srbije. Ključno za ovu priču jeste da je tim za dijalog insistirao da se pre svega promeni pravilnik o sufinansiranju medijskih projekata. Insistirali smo da ceo proces bude što transparentniji od raspisivanja konkursa do evaluacije. Predali smo naše predloge, učestvovali u izradi tog završnog dokumenta, nismo najzadovoljniji, ali ako se i taj dokument usvoji, to će biti veliki pomak za medijsku zajednicu. Osim Pirota, javne debate o utvrđivanju tema za sufinansiranje medijskih projekata organizovane su i u Novom Pazaru i Čajetini.